na današnjem taktičko-tehničkom zboru održanom na trgu Kralja Petra I. Karađorđevića u Bijeljini građanima je prikazano na oružanje koje policija i Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske posjeduju. Ministar Dragan Lukač naglasio je da je danas izložena visoko sofisticirana oprema koju koriste pripadnici MUP-a u obavljanju svakodnevnih zadataka. Još jedan TT zbor Ministarstva unutrašnjih poslova povodom 30 godina ministarstva. Želimo da predstavimo našim građanima Republike Srpske sve ono čim policija Republike Srpske raspolaže u svom radu. Kao što možete da vidite, to je sofisticirana oprema koju koristi Ministarstvo unutrašnjih poslova u svojim svakodnevnim zadacima kao i u specijalnim zadacima da bi mogli da održavamo bezbjednost u Republike Srpskoj na visokom nivou i da odgovorimo svim onim postavljenim zadacima i izazovima koji se mogu naći pred Ministarstvom unutrašnjih poslova. Na ovaj način ove dane posvećujemo građanima, takozvana otvorena vrata Ministarstva unutrašnjih poslova svim našim građanima, naročito najmlađim našim djeci, osnovnih škola gdje ćemo otvoriti vrata i naših stanica policije, naših jedinica i žandarmerije i specijalne antiterorističke jedinice da bi jednostavno djeci pokazali ono što njih, siguran sam, veoma interesuje, šta policija radi, na koji način i sa kojim sredstvima i oružjem raspolaže. Na ovaj način hoćemo da budemo transparentni apsolutno prema svim građanima, a evo povodom 30 godina Ministarstva unutrašnjih poslova ove dane obilježavamo u našim najvećim gradovima na ovakav način. S obzirom na trenutnu situaciju u svijetu, na pitanje novinara da li Republika Srpska raspolaže dovoljnim resursima za nenadane situacije, ministar Lukač odgovara da građani nemaju razloga za brigu. Pa svakako da raspolažemo. Ono što je za nas veoma bitno su na prvom mjestu ljudski resursi, a onda oprema i sve ono što je potrebno da bi policija radila svoj posao u skladu sa zakonom i da bi odgovorili svim mogućim zadacima. I dalje radimo na unapređenju svih kapaciteta Ministarstva unutrašnjih poslova. Naročito mnogo u ministarstvu polažemo na školovanje naših mladih kadrova, kao što možete i da vidite u nekih zadnjih 8 godina, računajući i ovu godinu, 2000 mladih policajaca je zasnovalo radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Možete da ih vidite širom naših ulica u Republici Srpskoj. To su nove snage u ministarstvu koje garantuju bezbjednost svim našim građanima. Ono što je i dalje bitno, čemu svakodnevno radimo, je obučavanje u našem centru za obuku u Banja Luci, u Zalužanima. Svakodnevno radimo obuku i sa redovnom policijom, žandarmerijom, specijalnom antiterorističkom jedinicom i na taj način ćemo i nastaviti dalje da radimo. Svakako da je za to sve potrebno i mnogo sredstava, ali kao što svi znamo, bezbjednost uvijek i svuda košta. I mi moramo da ulažemo u policiju i u našu bezbjednost, sve ono što je potrebno da bi svi naši građani se osjećali bezbjedno u našoj republici. Gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović istakao je značaj današnjeg TTZ-a i izrazio zahvalnost ministru Lukaču na posjeti Bijeljini. Načelnik policijske uprave Stjepan Terzić naglasio je bitnost obučavanja mladih kadrova i iznio informaciju da se dio pripadnika MUP-a obučava i na teritoriji policijske uprave grada Bijeljina. Ministarstvo unutrašnjih poslova ulaže dodatne napore u zanavljanje i obuku i obučavanje mladih kadrova. Također u saradnji sa Centrom za obuku radimo na obučavanju mladih kadrova, na edukaciji i dio obuke se realizuje i na području policijske uprave Bijeljina i time stvaramo jedne dobre preduslove da podignemo nivo bezbjednosti naših građana na viši nivo. Saradnja sa policijskom upravom, sa Ministarstvom unutrašnjih poslova čini jednu neraskidivu vezu kada je u pitanju saradnja sa lokalnom upravom, odnosno sa gradskom upravom grada Bijeljina, jer u svim naravno istražnim postupcima i postupcima očuvanja reda, bezbjednosti, mira i sve ono što je u interesu naših građana ćemo sve sarađivati i biti upućeni jedni na druge. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač i ministar unutrašnjih poslova Srbije Aleksandar Vulin gostovaće sutra u Bijeljini i biti učesnici panel rasprave pod nazivom Rekonstrukcija aktuelne geopolitičke situacije i njen uticaj na region.